Kako se bliži kraj kalendarske 2022. godine, sednice gradskog veća su učestale. Današnja vanredna 115. sednica sa dopunom imala je samo tri tačke dnevnog reda, a prisustvovalo je 11 gradskih većnika. Usvojen je predlog rešenja o korišćenju sredstava iz budžetske rezerve u iznosu od 7 miliona dinara za isplatu solidarne pomoći za poboljšanje materijalnog i socijalnog položaja zaposlenih u radnom odnosu u gradskoj upravi, službenici i nameštenici i zaposlenih u gradskom pravobranilaštvu grada Kraljeva. U pitanju iznos od 42.000 dinara bez poreza i doprinosa. Treba reći da je pomenutih 7 miliona dinara nedostajućih sredstava, jer za ove namene je potrebno 10,5 miliona dinara. Greška Komisije za izbor godišnjih i posebnih programa u oblasti sporta grada Kraljeva danas je ispravljena odlukom gradskih većnika pod tačkom 2 dnevnog reda. Naime, na sednici pomenute komisije održanoj 25. oktobra ove godine utvrđen je određen iznos sredstava za fudbalski klub Milakovac, ali je već na sledećoj sednici gradskog veća uočena greška, jer se radi o sportskom udruženju Milakovac 2018 i kao takvom upisanom u APR. Iznos sredstava ostaje isti, a greška je ispravljena i omogućeno je blagovremeno potpisivanje novog ugovora sa pomenutim udruženjem. Dnevni red je dopunjen trećom tačkom koja se odnosi na izmenu rešenja o obrazovanju i imenovanju člana Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima. Izmena se odnosi na člana Saveta. Jelenu Bekčić menja Dejan Ćajić, diplomirani pravnik, zamenik načelnika Gradske uprave Kraljevo. Vanredna 115. sednica gradskog veća zaključena je posle ekspresnih nešto više od 5 minuta rada.